Zimske službe gradskih javnokomunalnih preduzeća su na terenu gdje će ostati sve dok, kako je navedeno, vremenske prilike to budu uslovljavale. Ekipe gradskog zelenila, 140 radnika i 30 vozila mehanizacije rade na čišćenju snega i posipanju soli na autobuskim stajalištima u gradu i industrijskoj zoni, u parkovima, gradskim trgovima i oko njih na Petrovaradinskoj tvrđavi. Pešački prilazi mostovima prskaju se magnezijum hloridom kako se asfalt ne bi oštetio. Zimska služba puta je na drugom stepenu pripravnosti od sinoće na terenu sa 30 vozila sa posipačima i raonicima za sneg. Sneg otežava saobraćaj u gradu i prigradskim naseljima, naročito na Iriškom vencu i na velikom delu sremske strane grada gdje je potreban dodatan oprez. Zabeleženo je nekoliko sudara, a na vencu je na snazi obustava saobraćaja za teretna vozila. Iz hitne pomoći saznajemo da su jutros na vencu gdje su lakše povređene dve osobe, 34-godišnji muškarac i 36-godišnja žena koja je nakon zbrinjavanja prevezena u urgentni centar. Sneg za sada nije izazvao veće probleme u autobuskom gradskom saobraćaju, a zimska oprema, podsjetimo, obavezna je pri ovakvim vremenskim uslovima.